Dobro, imamo sad ovako. Imamo jednu ploču, ovako iskrivljena, i imamo homogenu magnetnu indukciju. Pita nas zadatak kolika je jačina magnetne indukcije ako je fluks kroz ovu površinu 2,5 milirebera i ako je površina ovog predmeta 35 cm na kvadrat. I ovdje ugao ovako je, znači 120 stepeni. Znači sada knjiga stoji ovako i onda treba da odredimo normalu. Znači ajde iz ove tačke. Znači ovako izgleda normala. I ako dalje do ovdje je ugao od 90 stepeni, pa koliki je onda ugao između normale i vektora magnetne indukcije? Pa ako dalje do ovdje je 90 stepeni, a ovdje je dalje do ovdje 120 stepeni, onda ovaj ugao mora biti 30 stepeni. I onda je kosinus je 30 stepeni. Tako da fluks će biti jednak B puta S puta kosinus od 30. B je onda jednako fluks, S i kosinus 30 pređe na drugu stranu. I onda uvrštavamo vrijednosti. To je 2,5 puta 10 na minus 3, zato što je mili u pitanju. Kroz 35 puta 10 na minus 4. I onda ovdje imamo još kosinus od 30 stepeni. Ja dobijem da je rješenje 0,824 tesla. To je to, vidimo se u sljedećem zadatku.